Poštovani gledaoci, ponovo smo u studiju, a naš i vaš večerašnji gost je gospodin Mladen Milić, direktor Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske. Gospodine Miliću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i svim gledaocima Nezavisne televizije Arena. Evo, za sam početak želim da vas pitam šta za korisnike prava na penziju znači odluka o usklađivanju penzija počev od 1. januara do danas, evo, u ovoj novoj godini, sa do sada najvećim procentom usklađivanja. Možete nam... Pa kada bih najkraće odgovorio, bilo bi da znači da će svima penzije biti povećane za 13,5% i da to znači da će na njihovim tekućim računama u bankama, odnosno za one korisnike prava koji penziju primaju putem pošta, biti uvećani iznosi njihovih penzija, počev od januarske penzije pa tokom cijele 2023. godine. Dakle, to je redovno godišnje usklađivanje u skladu sa Zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju. To redovno godišnje usklađivanje imamo od 2013. godine, s obzirom da je provedena reforma penzijskog sistema i da je donesen reformski zakon koji je u primjeni od 1.1.2012. godine. To zapravo znači da vlada kroz redovno godišnje usklađivanje nastoji da zadrži dostignuti nivo standarda, odnosno da sav onaj uticaj inflacije, odnosno rasta cijena na malo i troškova života, kao i rasta prosječne plate, da i penzioneri, odnosno građani u takozvanom trećem životnom dobu, kada više nisu radno sposobni i nisu u radnom odnosu, imaju sredstva koja će pratiti kretanje na finansijskom tržištu. Iz te odluke proizašla je i druga veoma bitna, aktuelna odluka Vlade Republike Srpske o određivanju najniže penzije u 5 različitih nivoa. Da, također tih 5 nivoa najniže penzije su posljedica reforme penzijskog sistema i donošenja Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, odnosno člana 85 koji predviđa 5 nivoa zagarantovane ili najniže penzije, a on podrazumijeva da najniža penzija u Republici Srpskoj, bez obzira na rješenje i iznos na rješenju za 15 godina staža osiguranja, ne može biti niža, odnosno manja, u odnosu na 50% prosječne penzije isplaćene u decembru prethodne godine. Mi smo 2022. u decembru imali prosječnu penziju u visini od 475 konvertibilnih maraka, a od 1.1. ove godine odlukom Vlade Republike Srpske utvrđena je najniža penzija za 15 godina staža osiguranja u visini od 242 konvertibilne marke, dakle što je nešto malo više u odnosu na polovinu decembarske penzije iz prošle godine. Tako imamo i drugi nivo sa stažom osiguranja od 15 do 20 godina. Ona za ovu 2023. godinu iznosi 330 konvertibilnih maraka, odnosno 60% prosječne penzije isplaćene u decembru prošle godine. Za one korisnike prava koji imaju ostvaren staž između 20 i 30 godina, oni dobijaju 70% prosječne plate iz prošle godine, a to je 385 konvertibilnih maraka. Za one koji imaju između 30 i 40, to je 80% i ta penzija je 440 konvertibilnih maraka u ovoj godini i 5. zagarantovani nivo najniže penzije za 40 i više godina staža osiguranja je 550 konvertibilnih maraka. Šta to u suštini znači? To znači da neko ko je radio 40 godina i obično bio prijavljivan na najnižu osnovicu, po rješenju koje dobije od Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske, iznos, odnosno visina njegove penzije može da glasi na 380 konvertibilnih maraka, ali mi njemu isplaćujemo za ovu 2023. godinu 550 konvertibilnih maraka. Napomenut ću samo i to da mi trenutno isplaćujemo u ovih 5 nivoa zagarantovane penzije za negdje cirka 76.000
korisnika prava i da je vlada Republike Srpske po tom osnovu u protekloj godini izdvojila dodatnih 78 miliona konvertibilnih maraka na namirenje, što će reći da je u prosjeku negdje na mjesečnom nivou oko 900, na godišnjem nivou po svakom korisniku prava oko 900 konvertibilnih maraka dopunski izdvajano. A možete li pojasniti našim gledaocima kako ste došli do procenta od 13,5% po kojoj formuli, znači kada je pitanje ovo aktualno povećanje penzije? Usklađivanje, redovno godišnje usklađivanje kao i vanredno usklađivanje penzija je propisano Zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju i redovno godišnje usklađivanje se radi po formuli i to zbrajanjem polovine procenta rasta prosječne plate tokom cijele godine za svih 12 mjeseci i polovine procenta rasta prosječnih, odnosno stope inflacije ili rasta troškova života ili cijena na malo, u zavisnosti kako to uzima neko. U 2022. godini imali smo rast prosječne plate za 13,94%, a prema Republičkom zavodu za statistiku, mi te podatke dobijamo od Republičkog zavoda za statistiku, prosječna stopa inflacije od januara do decembra je 12,7%. Kad saberemo ta dva procenta i podijelimo sa 2, odnosno dakle 50%, dobijamo 13,32% i to je stopa redovnog godišnjeg usklađivanja penzija za preko 276.000 korisnika prava. Rekli ste za redovno, u proteklom periodu se iznašlo i sredstava za vanredna usklađivanja. Kako ste uspjeli to da uradite? Pa vidite, od 1.1.2013. godine, zaključno sa evo januarom mjesecom 2023. godine, dakle za 10 godina, izvršeno je ukupno 20 usklađivanja penzija, od toga 13 vanrednih i 7 redovnih godišnjih usklađivanja, što ćemo prostim zbirom i podjelom na 10 dobiti da smo imali praktično dva puta godišnje usklađivanje penzija, bilo da se radi o redovnom ili godišnjem usklađivanju penzija. Od 2014. godine u zakonu, izmjenama i dopunama zakona je predviđeno i vanredno usklađivanje penzija, i to u svakom trenutku kada vlada obezbedi realne izvore finansiranja. S obzirom da smo u proteklom periodu pravovremenim kvalitetnim mjerama vlade imali određene pokazatelje, prije svega rast bruto društvenog proizvoda, povećan izvoz, poboljšan pokrivenost uvoza izvozom i svim drugim parametrima koji se uzimaju. Nažalost, moram da kažem i to da smo imali, s obzirom na rast inflacije i cijena, povećan prihodi po osnovu PDV-a. Zatim imali smo rast plata, pa samim tim i povećan prihod po osnovu doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje, ali ono što je veoma bitno, mi imamo u kontinuitetu rast broja osiguranika. Da. I po tom osnovu imamo povećane prihode po osnovu doprinosa i vlada je jednostavno, kada god se ukaže prilika, donese odluku da se izvrši vanredno usklađivanje penzija. Iz prostog razloga, zbog toga što mi imamo svega 7,8% korisnika prava od ovih 276.000 korisnika prava koji imaju pun staž osiguranja, pun penzijski staž, odnosno 40 godina. Svi ostali imaju daleko manji broj i onda jednostavno imamo takvu prosječnu penziju kakva jeste, a ona je u decembru bila 475 konvertibilnih maraka ili 39,01% učešća u prosječnoj plati isplaćenoj u decembru prošle godine. Hoću sad da vas pitam, vi ste djelimično odgovorili u prvom pitanju, svjedoci smo toga da je velika stopa inflacije u posljednjih godinu dana, koja je, kažu stručnjaci, uvezena s polja, rastu troškovi života. Da li će ova vanredna i redovna usklađivanja penzija uspjeti da amortizuju
troškove naših najstarijih sugrađana? Da li će njihov životni standard biti loši ili možda bolji? Pa vidite, ja kao ekonomista mogu da kažem da pojava inflacije nikad nigdje u ekonomiji nije donijela nešto dobro i mislim da ne postoji još uvijek zabilježeno u ekonomskim i časopisima stručnim radovima da je rast prosječne plate, odnosno prosječne penzije uspio u potpunosti da eliminiše procenat rasta inflacije, odnosno troškova života. Potpunosti se slažem sa vama da smo ni krivi ni dužni izloženi ovoj inflaciji, prije svega zbog svih ovih dešavanja na energetskom nivou, zbog uvođenja sankcija Ruskoj federaciji, zbog specijalne vojne operacije koje oni izvode u Ukrajini, zbog poremećaja distribucije i svega onoga što je uslijedilo nakon toga, odnosno kompletnog poremećaja na tržištu u snabdjevanju kako robama široke potrošnje, tako naročito kad su u pitanju energenti. Vlada Republike Srpske prati ta kretanja i evo mogu reći da smo samo u prošloj godini imali redovno godišnje usklađivanje od 3,36% u januaru, zatim odmah vanredno od 0,64%, pa je Vlada Republike Srpske u maju mjesecu donijela odluku o vanrednom usklađivanju po stopi od 10%, iako je tada, recimo, stopa inflacije iznosila negdje između 5,5% i 6%. Sada ako gledamo podatke Republičkog zavoda za statistiku o stopi inflacije, prosječnoj stopi inflacije od 12,7% u prošloj godini, mi evo imamo 13,5% povećanje, nominalno povećanje penzija. Onda možemo reći da vlada čini maksimalne napore da zadrži dostignuti nivo standarda korisnika prava. Ovo prije svega mogu da pomenem da sa ovim povećanjem koje je uslijedilo, evo mi smo već i obračunali januarske penzije, one će krenuti sa isplatom 8. ili 9. ovog mjeseca. Mi imamo sad učešće prosječne penzije u prosječnoj plati sa 44,4%. Od kad postoji Republika Srpska nije bio taj procenat. A u decembru smo imali 39,01. I svakako da će u ovim mjesecima koji nam predstoje korisnici prava osjetiti to poboljšanje. I svakako da će im dobro doći. Nadamo se da će biti tako. A kažite, kada su u pitanju najniža zagarantovana penzija, odnosno prosječna zagarantovana penzija i sva ta usklađivanja koja se radi na godišnjem nivou, gdje je Republika Srpska u odnosu na, recimo, Federaciju Bosne i Hercegovine, odnosno na najbliže zemlje okruženja poput Srbije, Hrvatske, Crne Gore? Pa vidite, prije nekih 15 ili 15-ak godina smo u značajnoj mjeri zaostajali za Federacijom BiH. Zvanični podaci na njihovom sajtu kažu da je njihova prosječna penzija za oko 434.000 korisnika prava za decembar mjesec iznosila 482 konvertibilne marke, a naša 475. Oni će povećati svoje penzije za 11% i to tek od aprila, od isplate od aprila mjeseca, s obzirom da je kod njih tako propisano, ali će ići retroaktivna isplata od januara mjeseca ove godine po stopi od 11%, a kod nas je 13,5%. I svakako da nije bilo tih nesretnih dešavanja 90. godina i tog odbrambeno-otadžbinskog rata u kome je privreda Republike Srpske u potpunosti desetkovana i uništena, da nije bio penzijski sistem, odnosno vrata penzijskog sistema, da nisu bila širom otvorena, pa smo do unazad, evo ja ću se vratiti samo do 2010. godine. Dakle, tada je prosječna starosna penzija ostvarivana sa 47,5 godina. Danas, u decembru mjesecu, ili evo sada u januaru, to je 62,7 godina. I ne možemo mi kriviti vlasti u tom periodu. Jednostavno, morali su nešto da
urade sa tim ljudima koji su se vratili sa fronta, koji nisu mogli da se vrate nazad u svoje fabrike ili tamo gdje su prije bili na nekom socijalnom zbrinjavanju, date su te neke minimalne penzije i onda su one takve kakve jesu. Svakako da bi svaka vlast voljela i teži ka tome da prosječne penzije i prosječne plate budu što veće, pa tako i ova postojeća. Da. Dakle, analize i statistike kažu da smo mi više napredovali, da su oni onda više stagnirali, recimo. Pa vidite, bruto društveni proizvod u Republici Srpskoj je značajnije porastao. Izjednačili smo se gotovo sa federacijom kada je u pitanju odnos između broja osiguranika i broja korisnika prava. Kada su u pitanju neke druge zemlje u okruženju, poput recimo Srbije, u Srbiji je u decembru bila prosječna penzija 560 konvertibilnih maraka, sad će biti negdje oko 630. Dakle, bila je za nekih 90 maraka veća u prosjeku u odnosu na našu penziju, a sad, s obzirom da je kod njih 12,1% redovno godišnje usklađivanje, kod nas 13,5%, doći će do smanjenja i te razlike. Dakle, malo pomalo smanjujemo taj zaostatak za okruženjem, tako da, recimo, evo, prosječna penzija u Makedoniji, ja govorim zvanične statističke pokazatelje koji može svako na sajtovima penzijskih fondova da vidi, je 282 eura. U nekom ranijem periodu je bila i nešto značajnija. Ali ono što nijedna vlada u okruženju nije uradila, govorim sada za prostor bivše Jugoslavije, samo je to vlada Republike Srpske uradila. U toku virusa, pandemije, korona, u toku vanredne situacije, mi smo jedina država, dakle, jedino Republika Srpska nije mijenjala zakon i privremeno zamrzavala redovno godišnje usklađivanje penzija. Srbija je čak za neki određen broj kategorije svojih korisnika prava i smanjivala penzije. Mi to nismo radili. Mi smo i u periodu vanredne situacije, onoliki procenat koliko je bio, toliko smo i donosili odluke i vanredno usklađivali. I recimo samo u prošloj godini smo imali, malo prije sam rekao, dakle u januaru 4, pa 10%, to je 14%, 13,5% u ovoj godini, dakle, januar 2022. januar 2023. 27,5% nominalno, a 29,2-3%, odnosno 29,5% efektivno ili stvarno povećanje penzija za 12 mjeseci. Naravno, i dalje stojim na stanovištu da to nije dovoljno, ali naprosto gledaoci i građani Republike Srpske, prije svega osiguranici i korisnici prava, moraju da shvate da penzija nije socijalno davanje, nego radno stečeno pravo, čija visina zavisi od godina provedenog u obaveznom penzijsko-invalidskom osiguranju, osnovice, odnosno plate na koju se plaćaju doprinosi i visine stope doprinosa. Naša stopa doprinosa od 18,5% je najniža stopa doprinosa u okruženju. Recimo u Srbiji je 26%, u Federaciji je 21,5% i tako dalje. Dakle, kod svih je daleko veća stopa doprinosa po osnovu penzijsko-invalidskog osiguranja nego što je kod nas. Dobro, evo, kažite sada šta bi se desilo recimo sa našim penzijnim sistemom da vlada Republike Srpske svojevremeno nije posegla za onom bolnom reformom koja je pogodila penzionere, zbog čega su dosta i negodovali, koliko se sjećam. Da li bi se do sada čitav naš penzijni sistem urušio, kako bi to izgledalo? Pa sasvim sigurno da bi. To je bilo neki krajnji period, neću reći 5 do 12, možda već 12, 00, kada je bilo neophodno izvršiti reformu penzijskog sistema i zaustaviti nekontrolisan priliv relativno mladih osoba u penzijski sistem. Sama činjenica, malo prije sam rekao, 47,5 godina prosječna starost prilikom ostvarivanja prava na starosnu penziju, a sada 62,7 godina. Da ne pričamo o nečem drugom. Dakle, mi smo tokom 2007. 8. 9. pa i 11. godine imali u prosjeku 10,5 do 11 hiljada rast broja korisnika prava u odnosu na decembar prethodne godine, što je bilo stravično.
Mi sad u zadnjih nekoliko godina imamo u prosjeku rast između 2700 do 3300. I to je još uvijek relativno visok procenat. Recimo, Srbija i Hrvatska imaju negativan trend, odnosno imaju smanjenje broja korisnika prava u odnosu na ovaj prethodnu godinu. Ono svakako što je dobro za penzijski sistem jeste da sve više i duže ljudi, odnosno osiguranici, rade, imaju sve više i penzijskog i staža osiguranja, a samim tim i njihova prosječna penzija je veća. Jer recimo, prosječna penzija za 40 godina i više staža osiguranja sada u Republici Srpskoj sa ovim povećanjem od 13,5% iznosi 800 konvertibilnih maraka, što predstavlja 65,5% prosječne plate isplaćene u decembru prošle godine. Dobro, pa kažite nam koliko u Republici Srpskoj ima penzionih osiguranika, odnosno koliko naš fond isplaćuje osiguranicima i u federaciji i u zemljama u inostranstvu? Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske vodi dvije evidencije, odnosno ima dvije baze. Jedna je baza osiguranika, dakle onih aktivnih koji rade i koji su u obaveznom osiguranju po osnovu penzijsko i invalidskog osiguranja i koji plaćaju doprinose i pune praktično budžet. I druga baza je matična evidencija korisnika prava. Posmatrajući, dakle, evo januar ove godine imamo 276.500 korisnika prava, od kojih 53.000 živi van teritorije Republike Srpske. Najviše ih je u Srbiji, blizu 21.000, zatim slijedi Hrvatska sa oko 12.000, Federacija BiH sa 11.500 i onda sve ove ostale zemlje na prostoru bivše Jugoslavije poput Slovenije i Crne Gore, koje otprilike imaju cirka 1500 do 1600 korisnika prava, i imamo Njemačku nekoliko stotina, u Australiji, u Americi, u Kanadi, dakle širom meridijana, širom zemaljske kugle. Rješavanje zahtjeva za ostvarivanje prava na penziju, isplata penzija, dva su ključna posla koje radi Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske. Pa nam kažete koliko je ukupno riješeno zahtjeva u protekloj godini? Mi smo riješili zaprimili nekih 78.800 zahtjeva, od čega je 28.000 odnosilo se na takozvani prvi zahtjev, a to je podnošenje zahtjeva za ostvarivanje prava na starosnu, porodičnu ili invalidsku penziju ili ponovno određivanje na osnovu prikupljenih nekih podataka koji kod prvobitnog donošenja rješenja nisu bili raspoloživi. I prošlu godinu smo završili sa 1635 neriješenih zahtjeva, od čega je rješivo bilo na dan 30.12. s obzirom da je to bio posljednji radni dan u godini, svega 85 zahtjeva. Ostali 1550 zahtjeva se odnosilo na ino komponentu, odnosno nismo ih mogli riješiti da su bili kompletirani na vrijeme, mogli smo i to riješiti. Ovo prosto, evo, koristim se prilikom po ko zna koji put da pozovem sve osiguranike koji su u bilo kom periodu svog radnog vijeka imali određeno vrijeme provedeno van teritorije Republike Srpske, da, na privremenom radu, da se u najkraćem mogućem roku obrate najbližoj našoj poslovnici i da pokrenu zahtjev samo za pribavljanje potvrde o radnom stažu ostvarenom kod tog ino nosioca osiguranja. Sve ostalo ćemo mi završiti i onda garantujemo svim osiguranicima koji su pravovremeno pokrenuli taj zahtjev da ćemo onog trenutka kad im se prekine radni odnos zbog navršetka recimo 65 godina života ili manje, pa oni samostalno podnesu zahtjev, u roku od svega nekoliko dana donijeti ovaj rješenje. To apsolutno garantujemo, a kada su u pitanju ostali zahtjev za izdavanje uvjerenja o stažu, potvrde staža, potvrde o životu i svih drugih zahtjeva kojima vodimo upravni postupak, njih je bilo nepunih 51.000,
i sve smo ih riješili, na kraju smo sa 30.12. imali 560 nerješenih zahtjeva, govorim za cijeli fond Republike Srpske, za preko 60 naših poslovnica od Krupe na Uni do Ljubinja na krajnjem jugozapadu Republike Srpske. Svakako prema tim podacima postigli ste zavidan nivo. A kažite nam koliko su iznosili izvorni prihodi po osnovu doprinosa i kako su se kretali, obzirom da je isplata svih penzija bila na vrijeme i izvršava se u kratkom roku. Ukupno ostvareni prihodi po osnovu doprinosa u prošloj godini su iznosili nakon svih rebalansa budžeta 1.178 miliona konvertibilnih maraka i vlada Republike Srpske je doznačila dodatnih 194 miliona konvertibilnih maraka nedostajućih sredstava da bi se isplatila penzija na dostignutom nivou. Tome trebamo dodati još nekih cirka 4 miliona kroz program socijalnog zbrinjavanja i oko 6 miliona koje smo dobili od penzijskog rezervnog fonda po osnovu isplate dividende za upravljanje akcijama iz portfelja penzijskog rezervnog fonda. Dakle, sve u svemu, ukupni prihodi u toku prošle godine su iznosili 1.384 miliona konvertibilnih maraka, a vlada Republike Srpske je već u novembru mjesecu usvojila budžet, odnosno predložila Narodnoj skupštini Republike Srpske budžet za ovu godinu koji je planiran na nivou od 1.525 miliona. Upravo računajući, posmatrajući prva tri kvartala ove godine kretanje prosječne plate i prosječne stope inflacije, projektovano je bilo ukoliko nastavi pad stope inflacije u posljednja dva mjeseca, a svjedoci smo bili da je došlo do sniženja cijena i goriva i nekih drugih artikala koji najznačajnije utiču u formiranju utjecaja jeste visokih cijena, da smo na kraju imali tih 13,32 plus ovih 0,18, dakle, išlo se na onaj maksimum u datom mogućem trenutku. Hoću da vas pitam sada jedno pitanje. Naime, dobrom dijelu naših penzionera treba pojašnjenje u tom smjeru, jer jedan dio njih kada ode u penziju nastavlja da radi. Da li je zanimanje kojim se bave deficitarno pa su neophodni, ili kućni budžet ne dozvoljava da se opuste, nego moraju i posle penzije da rade. Mnogi od njih se boje da prijave takvu aktivnost. Da li je ona moguća i možete li pojasniti tu oblast za naše gledalce? Da, Zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju je predvidio i tu mogućnost. Mi trenutno prema našim evidencijama imamo preko 6.500 osiguranika penzionera, dakle koji su istovremeno i korisnici prava, primaju penziju kod nas, ali su po određenom osnovu prijavljeni na obavezno penzijsko i invalidsko osiguranje i plaćaju doprinose. Ako bi uzeli pojedinačno koji je to broj lica, onda je to negdje oko 5.500 penzionera, jer neki penzioneri su prijavljeni po dva ili tri osnova. Obično se radi o, kao što ste naveli, deficitarnim zanimanjima koji nastavljaju i dalje da rade, članovi upravnih nadzornih odbora, izabrana imenovana lica, odbornici, poslanici, delegati u Vijeću naroda i tako dalje. Dakle, Zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju dozvoljava svim korisnicima prava na starosnu penziju, pa čak i na korisnicima prava na invalidsku penziju, što ovako malo zvuči nelogično, da mogu istovremeno biti i korisnici prava i osiguranici, odnosno da im se neće obustavljati isplata penzije. Da. Trenutno po važećem zakonu samo korisnici prava na porodičnu penziju ne smiju imati bilo kakav status osiguranika po bilo kom osnovu i po automatizmu im se prekida isplata penzije. I ono što je bitno još da napomenem, da svi ovi korisnici prava koji su istovremeno i osiguranici istekom kalendarske godine mogu da podnesu zahtjev za ponovni obračun penzije u kojima im u osnovicu ulazi i ta posljednja godina sa njihovim primanjima za obračun. Naravno, nekima se poveća penzija, a nekima može i da se smanji nešto, ali mi prvo izračunamo pa onda ukažemo da li bi došlo do povećanja ili do eventualno smanjenja. Može da se smanji nekome ko
je bio prijavljen recimo na 1000 konvertibilnih maraka ili 1500, a onda sad kao penzioner je prijavljen na najnižu, jeste na minimalni lični dohodak. Kada vidimo izvještaje o isplati penzija, ne možemo da ne primijetimo i one najveće koje iznose skoro 3000 konvertibilnih maraka. Želim da vas pitam koliki je broj ljudi koji u Republici Srpskoj primaju taj najviši iznos, koja su to zvanja i zanimanja imali kad imaju recimo toliko višu penziju u odnosu na, ajde kažemo, prosječnu penziju ili najnižu zagarantovanu koja je mnogo, mnogo veća nego te. Pa evo daću vam jednostavan odgovor. Sami ste rekli, imaju nekoliko puta veću penziju u odnosu na prosječnu. Evo, ovo je nepunih 3000 konvertibilnih maraka, ukoliko je prosječna 540, to je znači nekih 5,5 puta, odnosno skoro 6 puta veća, ali ko su korisnici prava? Da. Pa upravo oni koji imaju, recimo, čija su zanimanja i koji imaju prijavljene plate na iznose od 20, 30, 40 pa i 50 hiljada konvertibilnih maraka na mjesečnom nivou. To su uglavnom zanimanja iz oblasti bankarstva, osiguranja, neki drugi sektori gdje vlasnici preduzeća imaju izuzetno visoka primanja i uredno plaćaju i izmiruju sve obaveze po osnovu toga. Mi od ovih 276.000 sa iznosom preko 1000 konvertibilnih maraka imamo nekih 6800 korisnika prava. Dakle, sa ovih oko 3000 nema njih puno. Njih je, mogu se nabrojati na prste jedne ruke, ali to su ljudi koji su čitav svoj radni vijek svih 40 godina proveli na vrlo, vrlo plaćenim, odnosno izuzetno dobro plaćenim radnim mjestima. Da, znamo i za to da su prije rukovodioci imali do 5 puta višu platu u odnosu na radnika. Ne znam sad kakav je... Zakonom je sada ograničeno, dakle, ovih što imaju 30 ili 40 hiljada na mjesečnom nivou neto platu, oni plaćaju doprinose na taj iznos, a u stvari prilikom određivanja visine penzije imamo faktor 4. A on kaže da se taj faktor 4 je 4 prosječne plate isplaćene u prethodnoj godini. Ako nam je prosječna plata za 2022. godinu 1217 konvertibilnih maraka, znači 4858 konvertibilnih maraka ulazi u osnovicu. Ono sve do 30.000 se, ajde da tako kažem, solidarno dijeli sa svim ostalim korisnicima prava. Kažete nam sad, kakav je odnos Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske sa fondovima zemalja iz okruženja i da li korisnici prava imaju određenih poteškoća kada ostvaruju pravo i u Republici Srpskoj, ali i u, recimo, federaciji ili nekoj Srbije koja ostvaruje pravo u Republici Srpskoj, odnosno u federaciji, ali i obrnuto? Pa vidite, mi se trudimo da zaista budemo maksimalno ekspeditivni. Sama činjenica gdje zakon o upravnom postupku kaže da se u roku od 60 dana mora provesti upravni postupak i donijeti odgovarajuće rješenje, bilo da je ono pozitivno ili negativno. Mi smo taj rok u proseku skratili na ispod 25 dana. Pa imamo tako i upravni postupaka kod ostvarivanja prava koje rješavamo praktično u danu. Danas predao zahtjev za ostvarivanje prava na penziju, sutra je doneseno rješenje. U proteklih 10-12 godina penzijski fondovi na prostoru bivše Jugoslavije su zaista napravili jedan značajan iskorak u međusobnoj saradnji, a sve u cilju da osiguranici i korisnici prava u svim zemljama nastalih na prostoru bivše Jugoslavije što manje trpe. Ako oni što manje trpe, onda je i nama u penzijskim fondovima daleko jednostavnije raditi. Ono što se kod nas je najveći problem je upravo ta potvrda staža. Mi je sa Slovenijom i sa Hrvatskom dobijamo relativno lako. Također sa Federacijom BiH preko ERC-ZIPO, odakle povlačimo podatke, nešto sporije
nažalost, nešto sporije imamo, gdje čekamo i po nekoliko mjeseci za one osiguranike koji su u toku svog radnog vijeka privremeno radili na teritoriji današnje Republike Srbije, iz prostog razloga zato što je jedan značajan broj preduzeća otišao u stečaj, likvidiranje, i onda sada praktično te podatke mora da se ide u privredne sudove koji su sproveli likvidaciju. I najčešće su onda ljudi prinuđeni da sami idu u arhive i da prikupljaju podatke. Zbog toga mi apelujemo i molimo dakle sve one da se najmanje godinu dana ili par mjeseci prije jave nama, da onda mi sistemom urgencija, kroz službenu razmenu podataka, pošta, insistiramo i pribavimo te neophodne podatke koji će prije svega i nama, nas dovesti u jednu relaksiranu situaciju, da ne moramo da objašnjavamo osiguraniku zašto nema podataka. Jer on kaže, mene ne interesuje, ja želim te podatke, ali nama su ruke tu vezane. Mi imamo urgencija, recimo, prema Italiji i po 15 za jednog osiguranika gdje tražimo podatke. Ali nama, konkretno, filijala Trst je zadužena za prostor bivše Jugoslavije i onda tamo dvije službenice nam bukvalno napišu mail i kažu, nas dvije radimo za cijelu bivšu Jugoslaviju, mi sve i da hoćemo, ne možemo da stignemo da vam dostavimo podatke. Prema tome, pravovremeno obraćanje i savjetovanje sa službenicima Fonda PIO u bilo kojoj poslovnici širom Republike Srpske će u potpunosti relaksirati situaciju, ukloniti sve eventualne probleme koji mogu da se pojave onog trenutka kada se prekine radni odnos. Hoću za kraj ovog prvog dijela emisije da vas pitam još, dokle se stiglo sa čuvenim sporom između Fonda PIO Republike Srpske i Fonda PIO MIO Federacije Bosne i Hercegovine u smislu dugovanja na osnovu isplate penzija korisnicima koji su pravo ostvarili u jednom odnosu drugom entitetu? Da li će dokle biti nešto od toga? Nismo stigli ni dokle. Stigli smo do toga da sve jedan sud od općinskog, kako to oni kažu, preko kantonalnih do Vrhovnog suda Federacije BH, svi kažu da nisu nadležni za tako nešto. To je čisto politička odluka. Prema našim proračunama i evidencijama koje vodimo, 1.405.000.000 konvertibilnih maraka je iznos koji je trebala Federacija BiH, odnosno Federalni zavod MIO PIO da isplati za korisnike, za cirka 38.000 korisnika prava Fonda PIO Republike Srpske, koji su u momentu podnošenja tužbe 2005. godine svoje pravo ostvarili na teritoriji današnje Federacije BiH. Da. Njih je u maju 1992. godine bilo preko 52.000. Dakle, od maja 1992. do 2005. Preminulo ih je 14.000. Sada ih ima negdje oko 8.000. I političko Sarajevo jednostavno čeka da biologija, odnosno biološki sad, odradi ono svoje što treba. Mi smo imali nekoliko slučajeva, najupornijih, poput slučajeva Šekerović i drugi, koji su svoje pravo presudom dobili i na Evropskom sudu za ljudska prava. Nažalost, Federalni zavod MIO PIO nikad nije htio da provede te presude, odnosno formalno pravno provodili su ih onog trenutka kad su saznali da je neko preminuo od tih koji je dobio tu presudu za Evropskog suda za ljudska prava. Naprosto, ne postoji to nigdje da vi morate da se vratite u današnju Federaciju BiH i da možete da živite isključivo tamo ili bilo gdje, samo ne smijete i ne možete da živite u Republici Srpskoj, jer u tom slučaju nećete moći da primate vašu penziju koju ste ostvarili još prije 1992. godine. Ali BiH je zemlja čuda i apsurda, pa je ovo samo još jedan od mnogih njih. Da smo mi veće inostranstvo jedne drugima nego... Pa formalno, pravno, možete da živite u Malom Zvorniku, ali u Zvorniku i primat ćete penziju iz Federacije BiH, ali ukoliko ste u Zvorniku, dakle, samo most, ne možete. Gubite trajno pravo na penziju.
Dobro, gospodine Miliću, predlažem da ovde napravimo kratku pauzu kako bismo se osvrnuli na najbitnije događaje koji su se desili u Bijeljinoj okolini u proteklih 7 dana. Poštovani gledaoci, ponovo smo u studiju, a naš i vaš gost je gospodin Mladen Milić, direktor Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske. Gospodine Miliću, sada u ovom drugom dijelu emisije želim da vas kao funkcionera SNSD-a i nekoga ko je vodio kampanju bijeljinskog SNSD-a pitam kako ste zadovoljni tom kampanjom, odnosno izbornim rezultatima ljudi koji pripadaju vašem gradskom odboru? Pa, Gradski odbor Saveza nezavisnih socijaldemokrata Bijeljina može biti apsolutno zadovoljan ostvarenim rezultatima na prethodnim parlamentarnim izborima, prije svega imajući u vidu činjenicu da su sve naše liste, kako za Narodnu skupštinu Republike Srpske, parlament BiH, tako i za pojedinačne funkcije i za predsjednika Republike Srpske i za srpskog člana predsjedništva. Dakle, SNSD je apsolutni pobjednik ne samo u Republici Srpskoj, nego i na nivou BiH. Mi smo ono što je bilo planirano i što je dato od strane glavnog izbornog štaba, neke rezultate za pojedine funkcije ostvarili i više nego što je bilo planirano. Dakle, mi imamo sa područja grada Bijeljine dva poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske bez, dakle, kompenzacijonih mandata. Imamo našeg predsjednika Republike Srpske, gospodina Milorada Dodika, srpskog člana predsjedništva, gospođu Željku Cvijanović, i svakako da su rezultati i broj glasova koji su osvojili na području grada Bijeljina u mnogome doprinijeli ovako dobrom rezultatu na nivou Republike, iz prostog razloga zbog toga što je bilo nekih sredina gdje se računalo i na nešto povoljniji rezultat, a da on nije ostvaren, tako da ovako dobar rezultat ostvaren u Bijeljini je na neki način iznivelisao te neke gubitke na drugim mjestima na kojima nisu bili planirani, a ostvarili su se. Gospođa Željka Cvijanović je osvojila 48,81% glasova ili 25.600 na području grada Bijeljine ili 5.000 više od svog direktnog protukandidata. Gospodin Milorad Dodik je osvojio 44,5% ili 23.600 glasova ili za oko 1.700 manje u odnosu na svog direktnog kandidata. A kad govorimo o parlamentarnoj skupštini BiH, SNSD je osvojio 16.700 glasova ili 33% skoro, što je za više od 7.000 glasova u odnosu na drugoplasirani SDS. Također, kad je u pitanju Narodna skupština Republike Srpske, tu smo osvojili nepunih 30% svih glasova sa područja grada Bijeljine ili 15.650 glasova, a drugi iza nas je SDS sa nekih 10.800 glasova. To u svakom slučaju govori o tome da je Savez nezavisnih socijaldemokrata u gradu Bijeljina i dalje najveća, najbolja i najorganizovanija politička partija sa velikom, dobro organizovanom infrastrukturom, sa formiranim mjesnim odborima u svim mjesnim zajednicama, pa čak i nešto više mjesnih odbora u velikim mjesnim zajednicama, poput Ledinaca, recimo, u gradu, gdje imamo nekih 14 ili 15 biračkih mjesta, dobro organizovan aktiv mladih socijaldemokrata, aktiv žena sa dobrim odborničkim klubom koji predvodi skupštinsku većinu u Skupštini grada Bijeljina. Ulazi se u proces opoziva gradonačelnika. Hoću da vas pitam šta vi mislite lično o tome i da li u vašoj stranci postoje neka različita i podijeljena mišljenja oko ovog procesa i šta mislite kako će se
na koji način on završiti? Moje lično mišljenje je da je aktuelni gradonačelnik trebao davno da odstupi sa pozicije koju, odnosno funkcije koju obavlja, jer očigledno da naprosto ne možete voditi grad sa preko 100.000 stanovnika, da ne sarađujete ni sa jednom institucijom, da ne sarađujete ni sa jednim udruženjem, nemate saradnju sa regionalnom privrednom komorom, nemate saradnju sa privrednicima grada Bijeljine, nemate saradnju sa udruženjem penzionera koje broji preko 16.500 članova u gradu Bijeljina. Nemate saradnju sa drugim političkim partijama, na kraju kraja on nema saradnju ni sa svojom političkom partijom. Ne želite da sarađujete sa republičkim institucijama. Evo, recimo, sama institucija kojom ja rukovodim, Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske, je jedna od najvećih institucija u Republici Srpskoj i sjedište je u Bijeljini. Ja rukovodim njom nekih 11, evo, ulazim i u 12. Godinu i sa prethodnim gradonačelnikom i svima smo imali odličnu saradnju, iako smo bili politički protivnici, dugi niz godina politički se borili, sad nema apsolutno nikakve saradnje i recimo kao neki primjer, navodim samo kroz ove isplate jednokratne pomoći, gdje se skupštinska većina donese odluku da se isplati za korisnike prava na najnižu penziju određen iznos, odnosno onoliko koliko ona glasi, iz Skupštine grada se obrate u fond PIO, dobiju podatak na taj dan donošenja skupštinske odluke koliki je broj tih korisnika prava, to je 1231, i umjesto da se taj znate gdje je ta humanost samo sa te strane ljekarske etike, da upravo su ljudi bolesni su najveću zamjerku dolazili. A znate koliko ih ima koji nisu mogli da dođu? Upravo to. Ali se postavlja pitanje, dobio sam neki podatak, ne znam, to oni koji se bavije tim trebaju da provjere, da je isplaćeno 1408 korisnika prava. Nije moglo biti nikako isplaćeno 1408, moglo je biti isplaćeno samo za 1231, ili tako glasi skupštinska odluka ili manje. I da ne govorimo o nekim drugim stvarima, Savez nezavisnih socijaldemokrata uporno insistira i poziva gradonačelnika na poligraf po određenim pitanjima, nikad se nije odazvao, a kad je pokrenuto pitanje opoziva, čak je i rekao da on neće čekati opoziv, nego da će podnijeti sam ostavku pa ići ponovo na izbore. Evo sada smo svjedoci u proteklim danima da su njegovi pojedini saradnici počeli podnositi ostavke, i to njegovi prvi saradnici, a to je sve prethodilo 2 ili 3 dana zvaničnoj objavi revizorskog izvještaja jedinice za internu reviziju. Ja postavljam samo pitanje, kada dođe glavna služba za reviziju javnog sektora i bude radila reviziju, kakav će onda tek izvještaj da bude? Jer jedinica za internu reviziju obično ima nekako malo blaže kriterije same činjenice što su na platnom spisku, ali prosto nemoguće je da se nema povjerenja ni prema kome i da se ne vjeruje nikome. U svojim nekim izjavama on uopšte ne negira da je kršio zakon o javnim nabavkama. To je krivično djelo. Vi morate provesti postupak javne nabavke i za najmanji iznos. Ne možete se... Zakon je jasan. I zakon kaže može tako. Svjedoci smo da je probijen budžet za plate za 1 milion konvertibilnih maraka. Svaki rukovodilac institucije javne uprave, iz javne uprave, a i on je, a i ja sam, potpisuje izjavu o fiskalnoj odgovornosti pod kojom, pod punom materijalnom i krivičnom odgovornošću, garantujete svom svojom imovinom da nećete potrošiti više sredstava nego što vam je
odobreno planom. I ne možete, rebalans vam neće odobriti dok ne potpišete to. Tako da mislim da pored svega apsolutno se nije snašao i nije to nikakvo čudo s obzirom na prethodno radno iskustvo koje je imao i ono za šta se školovao u svom životu. Evo, gospodine Miliću, vrijeme predviđeno za ovu emisiju je isteklo. Meni ostaje samo da vam se zahvalim za izdvojeno vrijeme i gostovanje u Panorami. Hvala vam. A vama, poštovani gledaoci, novo druženje zakazujem za 7 dana na isto mjesto u isto vrijeme.